Iako je u Bosni i Hercegovini bez posla više od pola miliona ljudi, poslodavci nerijetko imaju problema da dođu do kvalifikovane radne snage. To su prepoznali USAID i švedska SIDA, koji su prije nekoliko mjeseci pokrenuli projekt GOLD. Njegove prednosti do sada je najbolje iskoristio Zeničko-Dobojski kanton. Prekvalifikacija i zapošljavanje ugovoreni su za više od 740 nezaposlenih u ovom kantonu. Uz tehničku podršku USAID SIDA GOLD projekta na području Zeničko-Dobojskog kantona do sada je potpisano 5 ugovora o prekvalifikaciji radne snage. Projekt se od ranijih razlikuje po tome što polaznici dobijaju stalni posao. Ovi koji završe preobuku idu i dobijaju radno mjesto u firmi. Preobuka se znači i samo usavršavanje vrši na mašinama u kolektivima koji primaju radne osobe, koji imaju potrebe. Prvi ugovor implementiran je u općini Tešanja, osigurao je prekvalifikaciju 36 ljudi. Nedavno su potpisana 4 nova ugovora. Firma HM Promet iz Maglaja zaposliće 456 radnika, Ziko Zavidović 120, Alma Ras iz Olova 70, te kompanija D&U Visoko 60 radnika. Prekvalifikaciju i radno mjesto tako će dobiti čak 742 radnika. Ovdje imamo uključena i Ministarstvo obrazovanja Zedovog kantona, gdje će na kraju, kad završe obuku, kad polože taj završni ispit, dobiti i diplomu koja je valida ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u inostranstvu. U finansiranju i implementaciji, pored vlade i GOLD projekta, učestvuju i općine, Rez agencija, Federalni zavod za zapošljavanje te zainteresirane firme. Prekvalifikacija traje 6 mjeseci, a obezbjeđeni su prijevoz zaposlenika, stručni kadar koji će vršiti obuku, topli obrok te osiguranje radnika u vrijeme trajanja obuke. Ja pozivam i druge kolektive, a ima ih već, koji su najavili istu mogućnost da iskoriste ovu priliku, jer USAID zajedno u GOLD projektu je predvidio za naredne 2 godine 6.000 u cijeloj federaciji Bosne i Hercegovine 6.000 ljudi sa biroa da prekvalifikuje i da ih osposobi za rad. Kako bi se omogućila implementacija sličnih projekata, vlasti u ovom kantonu ubrzale su donošenje zakona o cjeloživotnom obrazovanju odraslih. Na taj način prebrodit će se problem nedostatka kvalificirane radne snage uz istovremeno smanjenje broja nezaposlenih na biroima.